Dekan elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Božidar Popović rekao je da je danas na ovom fakultetu organizovana radionica za promociju elektromobilnosti kao dio projekta Pelmob, partnerstvo za promociju i popularizaciju električne mobilnosti kroz transformaciju i modernizaciju studijskih programa visokoškolskih ustanova Zapadnog Balkana. Popović je dodao da ovaj projekat realizuju sa 12 partnera, od kojih su 4 iz Evropske unije. Smatramo da elektrotehnički fakultet ima i znanje i mogućnost i kadar koji se može uključiti u ovakve probleme. Zajedno ovaj projekat realizujemo sa 12 partnera, od kojih su 4 iz Evropske unije. Jako je bitno da se bavimo novim tehnologijama koje će sigurno da budu ključne u narednom periodu. Mi smo dali sebi za cilj da kroz projekat pokušamo da napravimo i mapu sa svim punionicama gdje se mogu puniti električni automobili u Republici Srpskoj, zajedno sa našim partnerima, vjerovatno i u cijelom regionu. Jako je bitno da evo i naši studenti vide kakve su to tehnologije, koje su tehnologije budućnosti, i to je nešto što se danas promoviše kao zelena energija, kao što vidite na ovome panou iza mene, i što je jako bitno da i evo i mi možemo i dati svoj doprinos na elektrotehničkom fakultetu za nešto što se danas zove ekologija, a vezano je kroz nauku, tehnologiju, digitalnu platformu i naravno stvar elektrotehniku. Pored promocije samog projekta i obaveza Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Elektrotehničkog fakulteta u cilju izmjene i modernizacija nastavnih planova i programa, pogotovo studijskim programima koji se tiču elektromobilnosti, je i da formira jednu asocijaciju za promociju te elektromobilnosti, koja će imati zadatak da kroz raznorazne radionice učestvuje u samoj promociji te elektromobilnosti, kroz raznorazne seminare, prikupljanje nekih fondova za dalje istraživanje u ovoj oblasti itd. Danas, pored promocije ovog projekta, će je biti dva predavača, jedan iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, koja je, da kažemo, najviše doprinijela razvoju infrastrukture za električna vozila u našoj zemlji, a drugi predavač će biti iz firme Porsche BiH. Rukovodilac odjela za edukaciju i razvoj u kompaniji Porsche u BiH Jasmin Lučkin rekao je da podržavaju ovaj projekat, te dodao da kao kompanija mnogo rade na promociji elektromobilnosti. Mi smo od 2018. ozbiljno počeli svi naši servisni partneri u cijeloj Bosni i Hercegovini krenuli su sa elektromobilnosti. Imamo već drugu generaciju električnih vozila, vozila su zaista pouzdana i kvalitetna. Mi smo zaista spremni, radimo edukacije, educiramo naše servisno osoblje i radimo, dakle imamo već sve više i više registrovanih vozila i paralelno sa tim radimo na instalaciji punjača i radimo kompletnu podršku i uslugu podrške svim našim partnerima i krajnjim kupcima kroz elektromobilnost. Profesor na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu Slobodan Lubura i profesor Saobraćajnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu Osman Lindov istakli su da je važno pokazati ljudima šta znači elektromobilnost i upotreba električnih vozila. Po prvi put Bosna i Hercegovina ima šansu da utvrdi neku legislativu iz oblasti elektromobilnosti, iz oblasti prevoza opasnih materija, i mislim da ćemo privlačenjem ostalih učesnika, ministarstava, odgovornih agencija, da podignemo svijest i važnost i elektromobilnosti i ostalih aktivnosti što se tiče sigurnosti transporta raznoraznih opasnih materija itd. Danas imamo obavezu i kroz projekat, ali stvar da pravimo promociju na cijelom području Bosne i Hercegovine e-mobilnosti. Evo, danas kao partner, jedan od partnera je Elektrotehnički fakultet Univerziteta Istočno Sarajevo, da promovišemo ovu aktivnost, da s aspekta i edukacije, buduće edukacije naših inženjera, kako elektrotehničke struke, tako i saobraćajne struke, svakako imamo i partnera sa Mašinskog fakulteta, također te inženjerske struke, da pokažemo ljudima šta znači e-mobility, šta znači e-mobilnost, šta znači električna vozila, da nisu to nekako bauk, ili da prilagodimo i inženjere i edukaciju, a i sutra i stakeholdere koji će danas evo prisustvovati i ovdje, da pokažemo da to može pomoći gradovima u smanjenju zagađenja, svakako i u načinu kretanja i mobilnosti, jer jednostavno
ne možemo izdržati, nijedan grad ne može izdržati ovakav pritisak od dizel vozila i to je razlog. Pored ovoga električnih vozila da promovišemo električnu mobilnost u javnom prevozu, da promovišemo takozvanu mikromobilnost kao što su e-skuter, e-bicikla, e-romobili u našim gradovima, da napravimo i površini i da oslobodimo javnost da elektrifikacija voznih parkova, odnosno e-mobility u gradovima je budućnost svakog grada i to trebamo promovisati i kroz fakultete. Organizatori i učesnici radionice naveli su da u širem smislu Pelmob projekat bi trebalo da unaprijedi kvalitet visokog obrazovanja u polju elektromobilnosti i usaglasi postojeća znanja sa novim trendovima koji su zastupljeni u Evropskoj uniji. Osim toga, promocija i popularizacija elektromobilnosti bi trebalo da dovede i do veće društvene prihvatljivosti i usvajanja električnih vozila na transportnom tržištu.